Puno ljudi bilo je u Pušći povodom koncerta pjevačkih zborova umirovljenika s kojima je prijatelj onaj udruge umirovljenika iz Pušće. Najviše iz Zaprešićkog kraja imamo Kupljenovo, Pojatno, Bistro i Zaprešić i goste iz Jaske. Zato što mi dio programa kojeg imamo danas nam financira i udruga umirovljenika Zagrebačke županije. Općina Pušća i udruga umirovljenika Zagrebačke županije. Imamo dobru suradnju sa udrugom naših umirovljenika, pogotovo sa predsjednikom Kiseljakom. Imaju neke normalne, realne zahtjeve i onda na kraju krajeva to nije teško ispuniti, ali ono što se trudimo da svakako ugodimo našim umirovljenicima, svi znamo dobro da su svoje živote i sve dali, radili mukotrpno, pa sad i treba malo pomoć da uživaju u ovim svojim penzionerskim danima. Evo i hvala Bogu koliko god možemo što se tiče financijskih sredstava, a i ostale pomoći mi im uvijek pomognemo. Pjevački zborovi vrlo su bitni u umirovljeničkim društvima i godinama, jer ljude vesele te oni tako zaboravljaju na neke svoje teškoće. Kao što se danas družimo na zborovima, tako se Zaprešićki kraj druži kroz neke sportske susrete koje smo osmislili da ne budu samo sportski susreti kad su na nivou županije, to je jedan ili dva dana, nego želimo da to traje kroz godinu. Tražila se stolica, pa i stol više uza sve koji ondje žele biti premalom društvenom domu u Pušći. Opet dom je pun drugi vikend za redom, Bogu hvala. Morat ćemo ozbiljno razmisliti o tome da ga malo i nadogradimo, da stane još više ljudi, ali to je zapravo najveseliji sam kad vidim da mi napunimo naš dom, da naše udruge organiziraju dobre i lijepe manifestacije, da to ljudi prepoznaju i da dođu onda to i pogledati. Društvo umirovljenika iz Pušće stoji dobro, pa tako i po pitanju pjevačkog zbora. Još uvijek primamo zbor, iako nam se zbor je došao na jednu optimalnu broj ljudi, naravno da primamo i u sastav, jer mi znamo da smo mi stari, da mi ne trajemo, mi ćemo još kratko trajati, neki kraće, neki duže, ali treba i zovemo i nama se zbor, vidjeli su da smo počeli ozbiljno raditi, nažalost je u Pušći bila jedna kriza umirovljenička, ali smo počeli raditi i ljudi vide da se radi, da se događaju stvari, jer mi sad krećemo i sa... Kad me pitate za Pušću, onda krećemo i sa seminarom za umirovljenike informatički tečaj, pa krećemo heklanje tečaj, pa krećemo glinom rad. I tako proširujemo naše interese, ono što ljudi žele. Kao što već pobrojena umirovljenička društva dolaze u Pušću, tako i ovdašnji umirovljenici odlaze njima. Naglasak je uvijek na druženju.